Izvoz goveđeg mesa iz Srbije u posljednje 4 godine beleži stalni rast, a prošle godine je bio dvostruko veći nego 2017. U Ministarstvu poljoprivrede kažu da je za srpsko stočarstvo izuzetno važan produžetak važenja ugovora o slobodnoj trgovini sa Turskom, kao i povećanje kvote za izvoz junećeg mesa u tu zemlju. Osim u Tursku, Srbija goveđe meso izvozi u EU, najviše u Italiju, ali i na kinesko tržište. Značajna sredstva i subvencije država je izdvojila za tovno govedarstvo, uvela nove mere i uvećala njihov iznos, pa su tako kod krava za uzgoj teladi za tov povećane sa 10.000 na 20.000 dinara po grlu, a za krave dojilje sa 20.000 na 30.000 dinara po grlu. U Privrednoj komori Srbije navode za Tanjug da su prihodi od prodaje goveđeg mesa na stranim tržištima u 2018. godini bili nešto veći od 29 miliona evra. U 2017. godini bili su 13,13 miliona evra, u 2016. iznosili su 7,77 miliona evra, dok su u 2015. godini prihodi od izvoza goveđeg mesa bili 5 miliona evra. Prošle godine izvezeno je ukupno 6.474 tona goveđeg mesa, dok je u 2017. godini na strana tržišta plasirano 3.580 tona goveđeg mesa iz Srbije. Kada je reč o maloprodajnim cenama junećeg mesa u Srbiji, prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, one su u januaru 2019. godine u odnosu na jul 2018. godine u proseku povećane za 3,9%.